naginjite se, telo pravo. Idemo blizu pregovarači. Ići! Opet oko noge. Ići! Pesite iznad glave, po pucu. Ne gledajte napred. Kažete. Prolaz. Obratite. Kako se to? Šikodaci, šikodaci, ovo je kip, ovo je šikodaci. Da, i gledamo. To je to. Da. Tako, šikodaci, uzmo, idemo niz. Ruka, leva, hvat, šikodaci. Idemo, ići. Kako si ti plasirala? Mislim si ovaj. Biće vidi. Mislim da se nije. Kako se zove? Koje si mjesto Kujeva? A ti? Jesi zadovoljan? Kako se zove? Kako si se plasirao na prvenstvu? Dobro. Jeste zadovoljan? Jesam. Hvala. Koje si mjesto osvojio?
snimam, red te kamere. Kako ste prošli na nastupima? Ja sam osvojila 4 zlata, 2 druga i 1 treće. Ja sam osvojila 2 zlata, 2 prva, 2 druga i 1 treće. Takmičari su se odazvali u velikom broju, ja i predsjednik naš klub je zadovoljan pozivom i odazivom. Takmičari su danas pokazali svoje znanje, trudili su se svi studijeti pred svemu ko je najbolji i najbolje su pobjedili. Dalje planovi? Moji naši dalje planovi su takmičenje na svjetskom prvenstvu koje će održati krajem novembra ove godine u Pragu. To je svjetsko prvenstvo i nadamo se novim uspjehom. Koje mišljenje o turnir? A mogu reći da je danas i turnir prilično uspio, zato što je bilo otprilike nekih sigurno više 300 takmičara i preko 30 klubova. Definitivno mogu da kažem da su dio su pokazale veliko iskustvo u radu, tako da niko nije bio oštećen takmičara, tako da takmičenje sve u svemu sasvim normalno. Znači, odmah kažem, pošto znači igraš i odmah ću tako ne čiju. Tako je to radi. Danas, u organizaciji našeg kluba šampioni kluba Borvačkog Kosova Modrića održava se međunarodni turnir od kojim učestvuju preko 25 klubova iz Bosne i Hercegovine i Srbije. Učesnika ima oko 350, veliki broj reditelja, publike i posjetitelja koji su danas imali čemu da uživaju. Veliki broj djece pokazali najbolje vještine karatea, tehnike, suvitea, taktiknog i drugih nastupa. Čast mi je bilo da nam je ovaj put već 4. godinu zaredom gosti vrhovnog sudija bude dr. Vladimir Jerga, koji je ujedno i naš prijatelj kluba koji je u subotu 19. oktobra izdržao u temi na kojem je bilo preko 30 majstora iz preko